Ovdje kaže uzvišeni Allah azza wa jal: "Wa laqad alimu liman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq." I oni su znali da onaj ko se ovom vještinom bavi, ko sa njom ovlada, da nema nikakve sreće na ahiretu. Ovdje su došle u ovom ajetu tri potvrde. Tri potvrde da sihirba zna da na ahiretu nema nikakvog udjela. Kaže se ole, ole kad. Lam za potvrdu i kad za potvrdu. I kaže se onda le meni štarahu le men i opet lam za potvrdu. Imamo dva lama i kad. Sve je za potvrdu došlo da onaj ko se bavi ovim da nema na ahiretu nikakvog znači udjela. Pazite, sihirbaz je ubijeđen da na ahiretu nema nikakvog udjela. Zna da ne može uspjeti nikako na ahiretu. Ima li čovjek koji je nepokoran Allahu da misli da neće uspjeti? Sve kaže, Allah da mi se smiluje, moj gospod, Allah je milostiv, radi grije. Ti mu kažeš, Allahu robe, to je zavrlo. Kaže, a Bog je milostiv, Bog će oprostiti. Odmah se veže zašto? Za Allahu milost. Ima nadu, gaji nadu, jer je nepokoran. Sihirbaz toga nema. Sihirbaz kaže, nema. Zna, znači da ne može. S tri potvrde, Allah potvrdio uzvišeni da on zna da neće uspjeti. Šta? Da neće uspjeti, znači na ahiretu. Dobro, zašto zna da neće uspjeti na ahiretu? Zato što zna, braćo, šta čini u osam. Pred ljudima se predstavlja. On tebi donese mushaf, otvori suru kul huvallahu ehad, on tebi neko prouči, jel tako? Prouči ti unazad suru kul huvallahu ehad. Unazad ti prouči, jel, da pokaže kako on ne, puno uči Kur'an, valjda. I ovaj... Ali on zna šta čini u osam. Jer zna kakve postupke mora činiti, šta mora raditi da bi mu džini bili pokorni. I zna, znači, da takav kao takav ne može uspjeti nikako. Ubijeđen je 100%. Nema sumnje u sebe da mu nema uspjeha na ahiretu. Pa je ovdje uzvišeni Allah potvrdio sahiru znanje. Pazite, potvrdio mu je znanje. One kad alimu ne meni štarahu. Oni su znali sigurno da onaj ko se time bavi da nema udjela. Pa mu je potvrdio znanje da onaj ko se bavi sihrom da na ahiretu nema šta? Udjela. I sihirbaz ima to znanje. Ali mu je negirao drugu vrstu znanja. Kaže, leu kjanu ja'lemun. Ma lehu fil ahireti min halak. Ne, da su oni znali. Šta da su znali sad? Pa je drugu vrstu znanja Allah negirao. Potvrdio im jednu vrstu znanja, a negirao drugu vrstu znanja. Druga vrsta znanja koja je negirana, to je znanje o stvarnosti te kazne i da je imaju ispred svojih očiju i da imaju to ubjeđenje. To im je znači izmaklo. Jer je li moguće, braćo, da čovjek kaže... Ne klanjam i Allah će me kazniti džehennemom. I zna stvarnost džehennema i ne klanja. On samo tako kaže džehennem. To je riječ koja izlazi na jeziku. Pa on nije stvarnost te kazne imao ispred svojih šta? Očiju. I nije razmišljao o njoj. I nije poznavao. Pa mu je Allah negirao tu vrstu znanja. Jer da je to poznavao, ne bi činio ono što čini definitivno. Pa je to, znači, druga greška njihova što nisu poznavali znači stvarnost te kazne.